الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد مبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، زهواليمو سا الله سبحانه وتعالى na svim blagodatima. Salavat i selam donosim na Allahu poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve mu'mine do sudnjega dana. Lijep moral, ono što najlakše vjernika uvede u džennet, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu od poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kada je bio upitan o tome šta vjernika najlakše uvodi u džennet, koja su to djela koja, ako budemo ih radili uz Allahovu pomoć i njegovu milost, olakšat će nam ulaz u džennet, olakšat će nam ulazak u džennete. Odgovorio je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: bogobojaznost i lijep moral. Bogobojaznost i lijep moral su djela koja uvode vjernika u džennete. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao: najpotpunijeg imana su vjernici oni koji su najljepšeg morala. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovome hadisu nam je poručio da ako želimo da upotpunimo svoj iman, nećemo to moći osim sa lijepim moralom. Čak šta više, čak poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom hadisu govori nam o tome kako je poslan da upotpuni lijep moral, rekavši Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Poslan sam da upotpunim lijep moral. Vjera islam je potpuna vjera. Vjera ibadeta, vjera morala, vjera međusobnih ljudskih odnosa, veza između roba i njegovog gospodara. Ali ono što islamu daje posebnost i ono što islamu daje posebnu draž da privuče one koji ne poznaju islam i da upoznaju islam jednostavno, jeste da sljedbenici islama posjeduju lijep moral i da taj svoj lijepi moral dijele sa drugim ljudima. Allah subhanahu wa ta'ala, kada je opisivao našeg poslanika sallallahu alaihi wa sallame u suri Al-Qalam, rekao je: i ti si zaista veličanstvenoga morala. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame, koji je primjer vjernicima. I kao što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala: vi u vašem poslaniku imate najljepši uzor. Onaj koji želi da popravi svoj moral i da uzdigne svoj moral na veći stepen, na njemu je da se druži sa dobrim ljudima, da izučava biografiju poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da se trudi da na što bolji način obhodi se prema drugim ljudima. Jer nije se niko rodio sa urođenim moralom. Moral se stiče. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je rekao: osoba lijepoga morala sa svojim prelijepim moralom može da postigne stepen onoga ko posti i noću klanja. Onoga ko posti i noću klanja sa lijepim moralom, sa lijepim odnosom prema ljudima, da. Zbog toga je ostavljeno svima nama da radimo na popravljanju svoga stanja, svoga morala. Pred nama je mjesec, pred nama je mjesec milosti, pred nama je mjesec u kojem je lahko dušu ukrotiti. Kao što je rekao Alija radijallahu anhu, da se duša najlakše odgaja onda kada je stomak prazan. Pred nama je mjesec Ramazana, mjesec posta, mjesec obnove, mjesec rada,
mjesec Kur'ana, mjesec noćnog namaza u kojem vjernik popravlja svoje stanje, svoj moral. Napravimo ugovor sa svojom dušom. Dajmo sebi obavezu i obećanje da ćemo popraviti svoj moral tokom mjeseca Ramazana i da će naše stanje ići nabolje i nakon mjeseca Ramazana. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je rekao: vjernik je voljen. Vjernik je voljen i nema dobra u onome ko ne voli i ko nije voljen. Šta je to što će privući ljude da te zavoli ako nije lijep moral? Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ali Imran poručuje svome poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i kaže mu: "Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lam faddu min hawlik." I da si ti bio osoran i grub, oni bi se razbježali oko tebe. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme uči nas hadisima. Allah subhanahu wa ta'ala uči nas kuranskim ajetima da popravimo svoj moral, da usavršimo svoj moral, svoj odnos prema gospodaru svjetova, jer Allah subhanahu wa ta'ala prima ono što je najbolje od nas. Allah subhanahu wa ta'ala čak u dovi prima od onih koji su mu ponizni i oni koji tiho dove. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: i dovite svome gospodaru tiho i skrušeno. Allah ne voli one koji pretjeruju. Islamski učenjaci su rekli: oni koji pretjeruju, to su oni koji u svojoj dovi lijepo se ne obraćaju svome gospodaru. Čak u dovi je potreban moral. U odnosu prema svojoj duši je potreban moral. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: najbolji vjernici su oni koji su najboljeg morala i koji su najbolji prema svojim porodicama. Tvoj komšija, tvoja rodbina, tvoj grad treba da zna da si ti musliman sa svojim moralom, sa svojim lijepim ponašanjem, sa svojim lijepim odnosom, korektnim odnosom prema drugim ljudima. I onda kada je sve u redu, i onda kada dođe do problema. Jer lako je biti lijepog ponašanja kada je sve po tamam, kada je sve kako treba, kada jedemo i pijemo, kada se šalimo. Međutim, kada dođe do problema, onda često ljudi, zbog toga što nisu pripremili svoje duše za problem, za tešku stvar, izađu iz okvira onog islamskog morala. Ne smijemo sebi to dozvoliti. Trebamo da odgajamo svoju dušu. Ako si jednom pogriješio, da kažeš sebi: nemoj se nikada vratiti tom lošem ponašanju. Saberi se. Ako dođe, ako te neko napadne, uzvrati mu dobrim. Uzvrati mu onako kako je došlo u Kur'anu, gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala: idfa billati hiya ahsan. I ti uzvrati najljepšim, ti uzvrati najboljim. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyun hamim. Subhanallahi wa bihamdi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: i sa tim svojim lijepim ponašanjem i sa time da uzvratiš na loše dobrim, kaže, tvoj najveći neprijatelj tog trenutka će postati tvoj najbolji prijatelj. Zbog čega, brate i sestro? Zbog lijepog morala, lijepog ponašanja. Lijepo ponašanje skida sve barijere i sve prepreke između tebe i onoga sa kim surađuješ, sa kim posluješ, sa kim imaš problem i sa kim si došao u konflikt. Lijep moral čini vjernika bližim svome gospodaru. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da upotpunimo svoje morale. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji prate svoje stanje i svoj nivo morala. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje i dadne nam dobro dunjaluka i ahireta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.